Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Zrenjaninu uhapsili su DP, koji je 1976. godište iz Zrenjanina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo teška dela protiv bezbednosti javnog saobraćaja. Sumnja se da je on juče oko 18:40 u okolini Zrenjanina upravljao kamionom Iveco i naleteo na 49-godišnju ženu na biciklu, koja je od zadobijenih povreda preminula u kolima hitne pomoći na putu do urgentnog centra Zrenjaninske bolnice. DP je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijevu biti priveden osnovnom javnom tužiocu u Zrenjaninu.